Dobrodošli u RoboKids, centar za naprednu STEM edukaciju djece i mladih. Nakon uspješno završenog winterkempa, RoboKids sa ponosom najavljuje novi upisni februarski rok i dane otvorenih vrata u RoboKids centru. Dani otvorenih vrata su idealna prilika za sve naše zainteresovane potencijalne polaznike da se upoznaju sa širokom ponudom kurseva koju RoboKids centar nudi. Tu su robotika, elektronika, web razvoj, web dizajn, programiranje i razni kursevi u okviru naše ponude za februarski upisni rok. RoboKids centar organizuje dane otvorenih vrata od 3. februara pa sve do 7. februara, svaki radni dan od 8 do 16 časova. Radujemo se druženju i vidimo se u RoboKids centru.